Zoke si ulovili. Dakle, pjesnicu koju svi lagano znamo. Pjesma se zove Ja se konja bojim. Dakle, prvi dio pjeva mladi gospodin, a preko pjeva naša draga kuma. Reći naravno nemamo. Story Supernova počinje. Mladi gospodine, pod tvojim prozorom. Pod tvojim teša. Kuma, dajmo šapču, dajmo šapču. Lapoj noga. A sad kuma, a pljesak podrške. Ja vas lijepo molim još jedan veliki pljesak za naše